Oblaci ostaju i dalje iznad Srbije. Vidimo da je centar ciklona tu negde upravo iznad Srednje Evrope. Ovaj front hladnog vazduha usloviće i priliv nešto svežije vazdušne mase, pa će u danu pred nama temperatura biti i nekoliko stepeni niža. Promenljivo, nestabilno, sparno vreme meteorolozi najavljuju do 7. juna. 31. majskog dana, prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, u Srbiji će biti pretežno oblačno i malo svežije, mestimično s kišom, a u Banatu, istočnoj i jugoistočnoj Srbiji s pljuskovima i grmljavinom. Jutarnja temperatura od 10 do 15, najviša dnevna od 16 do 20 stepeni.